Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona prezentovalo je početak podjele dopunskih taksi oznaka za prevoznike koji obavljaju taksi prevoz na području Tuzlanskog kantona za 2019. godinu. Boje dopunskih oznaka ostali su iste kao i prošle godine. Na ovo je kontinuirani rad, znači Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja kada je u pitanju taksi prevoz na Tuzlanskom kantonu. Mi smo od 2017. donijeli odluku da i ne mijenjamo boje kada su u pitanju znači taksi oznake, da ne bi došlo do zbunjivanja. Znači svi ovih koji koriste taksi prevoz. Svakako ja ću ovdje napomenuti da sam trenutno zadovoljan kada je u pitanju taksi prevoz na Tuzlanskom kantonu, jer nemam pritužbi od ovih legalnih taksista. Naravno, kada je u pitanju nelegalni prevoz, njega još nelegalni prevoz, taksi prevoz, njega još ima na kantonu, međutim nije u toj mjeri da bi mogao ugroziti legalni taksiste. U okviru prezentacije bilo je govora i o značaju primjene dopunskih oznaka u taksi prevozu, koji između ostaloga za cilj imaju sprečavanje ilegalnog taksi prevoza, koji je godinama unazad jedan od evidentnih problema u putničkom prevozu na području našeg kantona. Ovo je jedan od načina, znači, sprečavanja nelegalnog prevoza na Tuzlanskom kantonu, gdje Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja, Uprava za inspekcijske poslove i Ministarstvo unutrašnjih poslova koordinirano, znači, radi na sprečavanju nelegalnih prevoznika kada je u pitanju taksi prevoz. Mi na Tuzlanskom kantonu imamo 632 vozila, znači, koje vrše taksi prevoz. Svakako ćemo to usavršavati i u narednom periodu ako se ukaže prilika, jer pored ovih taksi oznaka mi smo razmišljali i o vozilima koje će biti prepoznatljivi, znači, na ulicama Tuzlanskog kantona kao taksi vozilo, u kojem bi, znači, u tom slučaju eliminirali totalno nelegalan prevoz kada je u pitanju Tuzlanski kanton. To nam je vrlo važno i mi ovdje imamo i rast privrede, imamo rast turizma na Tuzlanskom kantonu, a vi ste svjedoci kada uđete u jednu državu po policajcu i taksisti, znači, možete vidjeti da li je to uređena država i da li ima svoje zakone. Znači, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja na dispoziciji, znači, taksi prijevoznicima, i u svakom momentu mogu doći u ministarstvo i čak i kod mene da razgovaramo o problemu kada je u pitanju nelegalni prijevoz na Tuzlanskom kantonu. Vi ste svjedoci da smo mi izradili priručnik kada je u pitanju polaganje taksista, gdje smo tamo naveli i pooštrili kriterije. Išli smo do te mjere da i dres kod utiče, znači, kada je u pitanju taksista koji vrši, znači, javni prijevoz. Tako da nije dobro da se više bave nelegalnim prevozom, jer će i vjerovatno i pojačane kontrole, a ako bude potrebno i ućemo izmjenu zakona kada su u pitanju novčane kazne. Pravo na dopunsku taksi oznaku ove godine ima 509 legalnih taksi prevoznika sa područja TK. Za proteklih 10 godina broj taksi vozila na području ovog kantona povećao se za 60%, a krajnji rok za distribuciju dopunskih oznaka za 2019. godinu je 28. februar.